Najbolji osnovci u Srpskoj prethodnih sedmica nadmetali su se na republičkim takmičenjima ime Zvorničanina Tadije Matića, učenika 9. razreda osnovne škole Sveti Sava, posebno se izdvojilo. Bio je najbolji na takmičenju iz fizike, osvojivši maksimalnih 100 bodova i matematike, gdje je osvojio bod manje. Mladi Zvorničanin jedan je od najtalentovanijih učenika u Srpskoj, a to je potvrdio i prvim mjestima na republičkim takmičenjima. Matematika i fizika zauzimaju posebno mjesto u životu Vukovca, čiju knjižicu krase petice, a biografiju rezultati, diplome i priznanja. Matematika i fizika su mi dobro išli još od početka školovanja i to je vjerovatno i razlog zbog čega sam ih zavoleo. Najbitnije je vežbati i razumeti. Matićevi uzori su Mihajlo Pupin i Nikola Tesla, a ponosan je na postignute rezultate i stečeno iskustvo. Takmičenja su mi omogućila da posjetim gradove i države koje inače ne bih posjetio u ovom uzrastu i upoznao sam se sa vršnjacima sa kojima ću se najverovatnije u budućnosti sretati i sarađivati. Zvornički ljubitelj nauke nema dilemu koju će srednju školu upisati ovog ljeta i čime se želi baviti. Nameravam upisati matematičku gimnaziju u Beogradu zbog toga što mislim da mi ona omogućava najbolju budućnost. Za 15-godišnjeg Tadiju Matića obrazovanje je važno jer širi vidike i svakom pojedincu pruža veću mogućnost izbora. Njegov izbor i u budućnosti bit će nauka, a nada se da će mu ona omogućiti sigurniju budućnost.